Hajde da napravimo musaku od karfiola. Sipajte karfiol u ključalu vodu i kuvajte 5 minuta. Prebacite karfiol u vatrostalnu posudu. Dinstajte crni luk na maslinovom ulju dok ne omekša. Sipajte luk preko karfiola i onda pripremite filu. Promešajte 2 jajeta sa 1 kiselom pavlakom i polovinom kesice parmezana. Sve to prelijte preko karfiola i pecite na 180 stepeni 20 minuta. Uživajte u ovoj predivnoj musaki od karfiola. Prijetno!